U Tuzlanskom kantonu na snazi još uvijek zakon o naučno-istraživačkom radu donesen 1999. godine. Na nivou države je prije 8 godina usvojen okvirni zakon koji se odnosi na ovu oblast. On je propisao obavezu svim kantonima i federaciji da usklade svoje propise sa ovim dokumentom. Prilikom izrade novog kantonalnog zakona o naučno-istraživačkom radu konsultovana su najbolja rješenja. Očekuje se zato da će novi zakon na temeljit i moderan način regulisati ovu oblast. U odnosu na aktuelni, donosi značajne promjene. Sistemski se uvodi novi pojma i organizacije koje se mogu voditi, dakle, na području naših kantona, koje se mogu baviti naučno-istraživačkim radom. Zatim su definisana zvanja naučno-istraživačkih radnika koji se mogu baviti, dakle, tim aktivnostima, način njihovog finansiranja, osnivanja njihovog rada, kao i registar koji će biti uspostavljen u roku od godinu dana nakon donošenja zakona, u kojem će biti, dakle, registrovane sve naučno-istraživačke organizacije koje se bave tim radom na području naših kantona i koji će u budućnosti moći da apliciraju na program, znači, rada i na program sredstava, dakle, za financiranje svog rada. Prije nego što je utvrđen prijedlog zakona o naučno-istraživačkom radu Tuzlanskog kantona, njegov nacrt je u javnoj raspravi proveo 45 dana. Primjedbe su mogle dostaviti općinska vijeća, visokoškolske ustanove, kantonalne inspekcije, privredna komora i drugi. Nacrt je iz Skupštine ovu proceduru upućen još u martu, sve u skladu sa okvirnim državnim zakonom. Ja moram reći da u ostavljenom roku za vođenje javne rasprave niti jedan subjekt nije dostavio primjedbe na nacrt zakona. Dakle, vrlo često govorimo o interesovanju za nauku, o interesovanju za naučno-istraživački rad, a evo vidimo da se niti visokoškolske ustanove koje su možda najpozvanije da govore o ovom pitanju nisu niti sa jednom primjedbom oglasile kada je u pitanju tekst zakona. Za provođenje ovog zakona bit će potrebna dodatna financijska sredstva. Za početak 149.000 konvertibilnih maraka. Riječ je o sredstvima za naknadu članovima kantonalnog savjeta za nauku i tehnologiju te za finansiranje istraživačkih programa. Ukoliko zakon dobije podršku u Skupštini Tuzlanskog kantona, sredstva će biti planirana u budžetu za narednu godinu.